Počinju vesti radio televizije Stara Pazova za sredu 8. decembar. Farmaceutske kuće Pfizer i BioNTech saopštile su da su njihove tri doze vakcine protiv koronavirusa tokom laboratorijskog testa pokazale da imaju neutrališući efekat protiv Omikron soja. Oni su dodali da ukoliko bude bilo potrebno, mogu do marta 2022. godine da isporuče anti-Omikron vakcinu. Virusolog i mikrobiolog Milanko Šekler rekao je za RTS da su pojavu novog soja pratile panične vesti da postoji mogućnost da bude i gore, ali ovog puta nije tako. Glavni simptomi kod omikrona su zamor, znojenje, bol u grlu, nema kašlja, nema curenja nosa, nema upale pluća, temperature kratko traju, liči na kratkotrajnu prehladu. Omikron soj koronavirusa je do sada potvrđen u 57 zemalja, saopštila je Svetska zdravstvena organizacija. Ministar poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Branislav Nedimović najavio je danas da će u narednih 15 dana biti raspisana tri konkursa za subvencije u poljoprivredi i naglasio da u Srbiji neće biti nestašice hrane, ističući da je naša zemlja lider u regionu u poljoprivredi i proizvodnji hrane. Nedimović je gostujući na TV Pinku rekao da se prvi konkurs odnosi na nabavku mehanizacije i da država daje polovinu novca. Drugi konkurs je namenjen nabavci traktora preko IPARD programa, gde je, kako kaže, povrat novca 60%, dok je treći konkurs za stočarstvo. Danas se uplatom na račune oko 2,3 miliona građana nastavlja isplata 20 evra državne pomoći radi ublažavanja posljedica pandemije koronavirusa. Sutra će taj novac biti uplaćen na račune preostalih 1,75 miliona prijavljenih punoletnih građana. U decembru nas, pored ustaljenog filmskog repertoara, uglavnom očekuju godišnji koncerti i završni programi umetnika iz Staropazovačke opštine. U subotu 11. decembra u 17 časova na programu su Avanture leteće gitare, novogodišnji koncert dečijih pesama u pozorišnoj sali u Staroj Pazovi. Već u 20 časova novogodišnje avanture se sele u Novu Pazovu, a cena karte za ovaj program je 200 dinara. U subotu od 20 časova u Staroj Pazovi počinje memorijal Juraja Ondrika, posvećen poznatom staropazovačkom glumcu i reditelju. Povodom 20 godina uspešnog rada, u nedelju 12. decembra u Slovačkoj evangeličkoj crkvi sa početkom u 18 časova biće održan ekumenski humanitarni koncert staropazovačkog hora Tilija. Iste večeri, ali od 19 časova, folklorni ansambl Dukat izlazi pred Pazovčane u pozorišnoj sali i donosi godišnji koncert. Inovaciona obuka u okviru projektnih aktivnosti inovacionog startup centra Stara Pazova, koji je odobren od Ministarstva kabineta za inovacije i tehnološki razvoj, a sprovode ga zajedno opština Stara Pazova i regionalna razvojna agencija Srem, danas je bila posvećena radu i upotrebi savremenih plotera. Cilj ovakvih obuka je da se javnost podstakne na temu inovativnosti kako bi razvili svoje proizvode ili usluge, naglasila je Tanja Mijajlović iz regionalne razvojne agencije Srema. Osim stanara inovacionog startup centra, teorijskom i praktičnom delu obuke prisustvovali su i predstavnici lokalnih javnih ustanova i institucija, kao i učenici završne godine tehničke škole iz Stare Pazove. Naredna obuka na temu 3D štampača i robotike biće realizovana uskoro, a zainteresovani polaznici informisati se mogu putem sajta inovacionog startup centra ili regionalne razvojne agencije Srem. Dve osobe su poginule, a dve teško povređene u lančanom sudaru na putu od Inđije ka Beškoj, koji se dogodio jutros oko 6:30 časova. Do nesreće je došlo tako što su dva automobila sletela sa puta. Prema rečima očevidaca, nesreća se dogodila u ranim jutarnjim časovima kada su kolovozi vlažni. Na lice mesta odmah je izašlo nekoliko lekarskih ekipa kao i policija, a saobraćaj na toj deonici bio je na kratko obustavljen.
Danas je u Vojki u 75. godini života preminuo Živko Indžić Žega, dugogodišnji tonac lokalnog radija. Rođen je 1946. godine u seljačkoj porodici, osnovnu školu završio u Vojki i daktilografski kurs u Staroj Pazovi, a veoma rano je uz podršku Petra Radivojevića počeo da radi u vojačkom bioskopu kao kinooperater. Saradnja sa Radivojevićem dovela je Živka Indžića maja 1967. godine u improvizovani studio u seoskoj redari u Vojki, gde je začeta radio Vojka, a Žega je bio prvi tonac najstarije radio stanice u Sremu, druge u Vojvodini i Srbiji. Sa osnivanjem novinsko-izdavačke i radiodifuzne ustanove Informativni centar, u koji je ušla radio Vojka, i pokretanjem lista Naša reč, Žega je godinama bio ne samo tonac, nego i glavni za pripremu ručnog sloga u štampariji ove ustanove. Kao tonac radio je Živko Indžić na programima i na srpskom i na slovačkom jeziku sve do 1. januara 2008. godine, kada je proglašen tehnološkim viškom, a u istoriji opštinskog radija ostaće upamćen kao čovek koji se, bez obzira što nije obrazovan za posao koji je radio, radio to sa mnogo znanja, predanosti i ljubavi. Iza sebe je ostavio kćerke Miru i Zoricu, sina Zorana i šestoro unučadi. Košarkaši Dunava u 13. kolu Admiralbet Košarkaške lige Srbije na svom parketu u Hali Park večeras će ugostiti ekipu OKK Beograda. Dunav trenutno zauzima 13. poziciju na tabeli sa skorom od 5 pobjeda i 7 poraza, dok je OKK Beograd trenutno na 8. poziciji na tabeli sa 7 pobjeda i 5 poraza. Sutra ujutru i prepodne na zapadu, poslepodne i u ostalim krajevima zemlje na oblačenje sa kišom, u višim planinskim predelima sa snegom. Najniža jutarnja temperatura biće od minus 4 do 2, a najviša dnevna neće prelaziti 10 stepeni. Hvala vam što ste pratili vesti radio televizije Stara Pazova. Ostanite i dalje uz naš program. Prijatno!